منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك سبحان إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Dosta smo obradili dva bitna dijela vezana za propise otpadnika, odnosno vezano za dijela koja izvode iz vjere. Prvi dio znači uopćeno i onaj drugi dio znači konkretno naveli smo šta islamski pravnici navode o dijela koja u fiskim knjigama koja izvode iz vjere. Zbog čega musliman postaje otpadnik. Ono što nam je ostalo to je jel, da obradimo kako se jel, vrši teuba murteda, na koji način ona biva i koji je propis toga znači i nakon toga nam ostaje još i da obradimo jel razilaženje učenjaka oko toga koje vrste murteda otpadnika kojima se ne prima, odnosno da li mi se prima teuba na dunjaluku ili ne prima, pa će pasti šta znači na dunjaluku. Džumhur učenjaka je na stavu, džumhur znači većina učenjaka je na stavu, da onaj ko učini ridet, otpadne od vjere zbog nekih spomenutih razloga koje smo spomenuli prošli put, zbog koji se izlazi iz vjere. Znači neko da bi izašao iz vjere prije toga treba biti musliman. Znači, ako onaj koji izađe iz vjere, muhtar, znači namjerno, svjesno i znači mukellef, znači pametan, punoljetan, znači uradi djelo koje ga izvede iz vjere. Vađib je po džumhuru učenjaka da se čini isti tabet, odnosno da se traži od njega da učini taubu. I to tri dana, znači. Tri dana mu se dadne prilika. U toku ta tri dana traži se od njeg da se vrati u islam. Znači, da učini teubu. Na ovom je, znači, većina učenjaka i zasniva se to na onome što se prenosi od Ebu Muse el-Eš'arija, da je on došao kod Omera radijallahu anhu, pa je obavijestio. Jel? Da je u, pošto je Ebu Musa Lešari bio jel namjesnik od strane Omera radijallahu anhu u današnjem Iraku, pa je bio obaviješen o tome jel da je osoba koja je učinila ridet otpadništvo da je bila ubijena. Pa mu je Omer radijallahu anhu rekao, kaže, hel kane min, znači, kada je došao Musa, Omer radijallahu anhu ga pitao, ima li kakvi vijesti kod vas? Pa ga je obavijestio Ebu Musa Lešari, kaže, da, kaže, ima, kaže, ređulun kefere bade islami, ima čovjek, kaže, koji je činio otpadnično kufr nakon što je bio musliman. Znači, ovo nam ukazuje onu bitnu stvar koju stalno ponavljamo. Da bi se neko protekvirio, da bi učinio dijelo otpadništa, prvo mu treba potvrditi islam. Da, znači, da bude musliman. Kaže, Omer radijallahu anhu pita Ebu Musa Lešara, kaže, fema fa'altum, šta ste vi uradili? Šta ste uradili zbog toga? Kaže njemu Ebu Musa Lešari, kaže, karrebnahu fadarebna unukahu. Kaže, pa pozvali smo ga na lijep način da dođe kod nas, uhvatili ga i odrubili mu glavu, ubili ga. Kaže njemu Omer, kaže, fehella habestumuhu, pa kaže, zašto ga niste zatvorili? Thelathen, tri dana, wa at'amtumuhu, i što ga niste ta tri dana zatvorili i hranili?
I kaže kule jeomin regife, svaki dan da mu danite komad ljeba. Wa istabtamuhu, i kaže da ste tražili od njeg da, u roku ta tri dana da učini teubu. Kaže la'allahu yatub, moguće da učini teubu. Kaže eu yurađija emra Allah, ili kaže jel, da prispita tu stvar prema Allahu Želešanu, to što je uradio. I pazite kako Omer radi, on završava, kaže Allahume inni lem ahdur walem arda idha belagani. Allahu moj, ja nisam bio prisutan onome što se desilo, kaže, i nisam zadovoljan nakon što sam obaviješten. Na osnovu ove predaje koja se prenosi od Omera radi Allahu anhu, dokazuju znači, islamski pravnici znači, da je vađiv onom ko učini otpadništvo, izađe iz islama, znači tri dana, naravno odgovorimo u islamskoj državi, znači u islamskoj državi koja ima moć, koja ima vlast, koja ima kadiju, gdje se, kada, nakon što se prijavi da neka osoba tako uradila, znači uhvati se, privede se i dadne se, znači rok od tri dana, na osnovu ovog što je preneseno od Omera radi Allahu anhu, i traži, i znači cijelo vrijeme normalno boravi u zatvoru, i traži od njega da učini teubu. Ako učini teubu, dobro je zbihave, nije me dobro jest, znači vratio se islam, alhamdulillah. Ako ne učini teubu, onda se tek ubija. A prijetno smo predavanjima govorili jel, da je propis ono koji učini otpadništvo, ako neće da učini teubu, da je propis po iđma učenjaka da se ubija. Naravno, u muslimanskoj državi, u onom mjestu gdje ima islamska muslimanska vlast. Da to ne ponavljamo. Znači, da nije bilo vađib da se traži od njeg da učini teubu od ovog čovjeka, što se prenosi od Ebu Musa el-Ešarija, što se desilo u Iraku, ne bi Omer radijallahu anhu odricao se od njihovog djela. Znači, ne bi dovio Allahu Dželešanu i rekao, Allahu moj, nisam bio prisutan ono što su radili, znači nisu mu dali tri dana fori da ga pozovu da se vrati u islam, niti sam zadovoljan kada smo obavijestili o tome. Znači da to nije bilo sporno, da je to bilo, recimo neko može reći, pa dobro, to je bilo možda mu stehab tako. Ne. Znači Omer radi Allah to ne bi uradio, osim, kako kažu učenjaci, da nije imao prethodno znanje koje je uzeo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neko drugo ashaba koji je prenio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da tako treba postupiti sa murtedom otpadnikom. I kažu da u stvari hadisi u kojima je došla, koja je došla naredba da onaj koji otpadne od vjere da se ubija, znači spaja se sa ovim haberom, odnosno ovom predajom od Omera radijallahu anhu, znači spaja se za njih da se tu ne misli da se automatski ubija na licu mjesta, nego da se traži od njega učini teubu i to znači u roku od tri dana. Šta je dalji propis? Kažu islamski pravnici, kaže fe in tabe fe la šej ali, ako se pokaje, nema ništa protiv njega. Znači, ne opterećuje se nekom kaznom, ne zatvara se, ne pokreće nikakav postupak. Kaže, wala jahbitu ameluhu, niti mu se poništava dobro djelo. Žena, njegova supruga, ostaje u braku sa njim. Znači, on ako ustraje na tome, znači, spušta na našu stvarnost, znači, to je posebna mesela, znači, desi se da, recimo, muž ili supruga kod muža da učini otpadništvo iz vjeri. To se kod nas često dešava. Onda se dovodi u pitanje je li im validan brak nakon toga. Znači, ako osoba ta ustraje u tom otpadništvu, pošto kod nas nima, je li neko da je privedan i da je traži onda učini otpadništvo, nego ustraje na tom dijelu i nakon što se upozori, posaviti i tako dalje, znači, taj brak koji je bio među njima, po iđma učenjaka je, znači, nakon što se pozove da se vrati, jer on se ne vrati, znači, taj brak je poništen sa od onog vakta kada je on učinio otpadništvo, jer ga potvrdio svojim ustrajavanjem na tom otpadništvu. I vađib je onom drugom suprugu koji ostaje u islamu da prekini, znači, bračnu vezu. Nema potrebe da joj daje talak i da se razvodi. Samim otpadništvom jednog od njih poništen je brak i pobrak nakon što se traži teuba od njih i ne vrati se u islam. To učenjaci dokazuju sa riječima uzvišeno veledine la jedune me alahi ilahan ahar, i do kraja tog ajeta koji govori o toj temi, oni koji
ne, znači, ne moli Allaha Đelešanuhu, uz Allaha Đelešanuhu nekog drugog od drugih božanstva, znači čini, znači širk, ili sad, ovdje kada je riječ o širku, a kada je riječ o kufru, vome jertedi minkum andini, kao što smo joj spominjali taj prošli put, onaj ko učini otpadništvo od svoje vjere, fe mut vehu kafir, i umri na tome, on je kafir, fe ulajke habitate amaluhum, njima se poništavaju njihova djela. Također to dokazuju sa poznatim hadisom, mutefek alihi, umirtu en uqatle nas, naređeno mi je da se borim protiv ljudi, hata je kulu la ilaha illallah, wa anna Muhammeda Rasulullah. Znači, naređeno se borim protiv ljudi, sve dok ne kažu la ilaha illallah, i da je Muhammed Allahov poslanik. Fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha. A kada kažu ti riječ, šta? Šehadet izgovore. Šehadet prvi i drugi. Sačuvali su time. Od mene, kaže, svoju krv, znači svoje živote i svoje imetka, illa bihaqqiha, osim s pravom islama. Znači ima drugi propisa, kada može također da budu, jel, da im bude, jel, oduzeti metak, prolivena krv, kada, šta smo spomenuli smo tako hadis, mimo otpadništa, šta? Znači, onaj ko učini zina, blud, onaj ko ubije drugu osobu, pa iz odmazde bude ubijena, bez obzira što u islamu, znači, njemu je kazna smrt. Na to se misli, znači. Znači, sa ovim hadisom, ovo je vrlo, hadis je mutefek alihi, znači, bilježi Buhari Muslim, ovo je vrlo, vrlo škakljiv hadis. Kod mnogi, jer pokušavaju danas, ovi savremeni pokušavaju da pokažu kao islam je tolerantan, ovako, onako, ono, naprikažu, eto, koliko god vi nas kafiri ubijali i tlačili i radne šta hoćete, opet smo mi, jel, još više tolerantniji nego što vi možete nama raditi od zla, pa pokušavaju, onda ovaj hadis je jako škakljivo, da navedu orientalisti, navedu zapadni intelektualci ili mislioci, navedu ovaj hadis, kaže, evo vidite da islam postiče na ubijanje, ili ćeš primiti islam ili ode glava, s ovim hadisom, kaže, evo hadis ja sako dan, da je rekao vaš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, naređujem da se borim protiv ljudi, znači šta te borite? Duhovna borba, jel? Ne, džihad, da se borim protiv ljudi, sve dok ne kažu la ilaha illallah. I da je Muhammed Allahov poslanik. Kada to kažu, sačuvali su osobe od mene svoju krv i svoje imetke. Šta to znači? Ako to ne kažu, šta? Šta im slijedi? Šta? Nije, ima džizija. Vraćamo se na kuranski ajet, u suri Teube. Ima džizija. Znači, ili prime islam, ili da daju džiziju. Ili treća solucija, borba. Ratuju. Znači, jedna od tog druga. I to je ono što došlo također potvrđeno u hadisu kod muslima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi slao vojsku da se bori, rekao bi mi prvo što ćete uraditi kada dođete vojske, pozovite ih u islam. Ako prime, dobro jest. Imaju pravo, ako što vi imate pravo, tako dalje. Ako kaže ne primim sam, onda i kaže hajirite. Dajte mi izbor između dvije stvari. Koje dvije stvari? Da daju džiziju, da uđu pod muslimansku vlast, ili ne uđu, shodno kako se dogovore, sklopi dogovor. Ili treća solucija, da se ratuje protiv njih. I to tako bilo kroz istoriju islama i muslimana. Na osnovu, znači, vjerodostojnog hadisa koji bilježi muslim, u svom sahihu duži je hadis. Znači, ovaj hadis je, znači, pokušavaj sa njim, s jedne strane, kjafiri, da dokažu kako, u stvari, islam beskompromisan. Nema tolerancije. Znači, ili si musliman, ili te nema. Što nije tačno, znači. Znači, ima tu musliman kada ima i snagu i daje moć da vode džihad, da uspostavi svoju vlast, ali, znači, ovim, ili, znači, da primi islam, ako neće islam, ima i slobodu izbora da daju džiziju, da ostane na svojoj vjeri. To ako su u okviru muslimanske države, ako nisu u okviru muslimanske države, znači oni imaju, znači drugačije relacije, ako muslimanska država sklopila sa njim ugovor o neratovanju, tome slično kao što radi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jer kada je bio u Medini, ugovor sa Mekelijama, mušicima, o neratovanju 10 godina, koji je ugovor poremećen, bio prekršen. Tako da ovaj hadis, znači nema potrebe da se protumači drugačije, nego što i je po vanjskom značenju, kako učenjaci u svim komentarima hadisa protumačili, jer njegov značaj je jasno kodan, samo se spoji sa onim ajetom sure Teube, u kojima se kaže da oni, znači, od ehli kitabija, da se njima daje džizija, s tim da su učenjaci, ono što spomenuti u kuranskom ajetu, ehli kitabije, znači, nije samo, ne odnosi se taj propis samo na ehli kitabije, znači, na židove i na kršćane, nego došlo u hadisu da se odnosi na koga, na međusije.
drugom vjerodostojnom hadisu Buharije. I još treća, još ovom hadisu kod, kod, kod muslima, što sam malo prije spomenuo, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je slao, znači, konjicu, odnosno slao vojsku u rat, znači, kada se borite, kaže, protiv kjafira. Znači, znači rekao uopćen bilo koje vrste kjafira, da ima izbor od ove tri stvari. Znači, ili da prime islam, ili da daju džiziju, ili da se vodi rat protiv njih. Što znači da džizija, po ispravnom stavu učenjaka, po većini učenjaka, džizija se ne skraćuje samo na židove, na kršćane, međusije, nego na ostale sve vrste kjafira, ako prihvati da živi pod... Ima drugi stav učenjaka koji kažu, džizija se prihvata samo od ove tri skupine, što je potvrđeno. Znači, od židova, kršćana, međusije, a od ostale se ne prihvata džizija. Ili islam, ili ono drugo. Nastavku kaže islamski pravnici, kaže, ako ta osoba, znači, neće da se vrati u islam, odbija, ustrajna je na tome da ostane na onome sa čime je izašla iz vjere. Što je rijedak slučaj, inače, rijetko se to desi, osim ako je neko, recimo, neka osoba ostavila islam, prihvatila neku drugu nevjeru, pogrešnu vjeru i s objeđenjem da je to hak i istina i tako dalje. A rijedak slučaj, znači, da neko učini djelo otpadništva, svjesno ili nesvjesno, nije bitno, i da mu se kaže ili se vrati u islam, ćeš biti ubijat, i da on bude toliko hrabar, kaže, neće se vrati, ubijte me s to. Znači, to su rijetki slučajevi, ali eto, jel? Znači, kakav je propis? Ako ustraje u tome da neće da se vrati nakon tri dana iz titabeta, traže da učini teobu da se vrati u islam, vidjet ćemo se kako se vraća islam, znači, propis je da bude ubijen. Opet odlači, znači, ovo se izvršava strani muslimanske vlasti u okviru muslimanske države. I ovakve stvari, pazite, spuštanje ovog propisa u stvarnosti vrlo rijetko se dešavao kroz istoriju islama. Znači, ali ovakav je propis. Znači, nisto, obično ne dovede do tog da bude čovjek ubijan. To su rijetki slučajevi. Osim što su muslimanski vladari u određenim slučajima ubijali takozvane zindike, munafike, koji su radili određena djela koja ukazuju na njihov munafikluk. Kao što je ubijen, znači, učinio se djelo otpadništva. Poput Ibn Halađa. Vi znate ko je Ibn Halađa? Onaj koji je sufijski šejk koji je tvrdio za sebe da je ustvari, da je on na uzu bila božanstvo. Jel? I otvoreno, ja tvrdio, upozoren, pokajao se o te, pa ponovo to tvrdio, ja, ono, znači, kada to podržao svih strana, onda je bilo naređeno, jel, na osnovu fetve učenjaka, da je njegova, da je vađiv, da se on ubije zbog te fitne, on je proširio veliku fitnu i dan danas je ta fitna traje, jel, oni koji ludo slijedi njega i smatra ga velikim herojem. I sličan događa se desio kome drugom, a Džadi bin Dirhem, koji je zanegirao da Allah šanu razgovarao sa Musom i da je uzeo Ibrahima alejhiselama za prijatelja i druge stvari, znači, da Lale čistije je bio, ali ovo je direktno ajete za negiru, znači, kuranske ajete. Pa ga je islamski namjesnik Halid el-Qasri u Iraku nakon fetve učenjaka, jel, ubio, i to za Bajram, prilikom klanja kurbana. A to je, znači, ubijstvo tada povodom čega? Povodom munafikluka koji je ispoljen jasno kod dan i u kojeg se ne vraćaju ti koji su pozivali u to što su pozivali. A ovo je, znači, ovo je nešto drugo. Uglavnom, znači, na početku smo spominjali dokaze zašto se ona osoba koja kad učini otpadništvo i ne vrati se u islam, ne učini teobu, zašto su, znači, koji su argumenti da se on ubija, ne spominju tu hadise, jer to smo već spominjali, znači, onaj poznati hadis, men bedele dinu faktu luhu, onaj hadis mutefekali, ko promijeni vjeru, ubijte ga. Ko ostavi vjeru, ko učini otpadništvo, ubijte ga. Wala tu'adzibu bi azabi lahi, yani, ne kaže, i hadise od Abdullah ibn Mas'uda, Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu, i kaže, nemojte kažnjavati, kaže, sa Allahovom kaznom. U rivajetu je protumačeno, odnosno sa vatrom. Nemojte ubijati sa vatrom, sa spaljivanjem. Mada je predsjedno od nekih ashaba da su na takav način kažnjavali koga? Homoseksualce. I da Alija radijallahu anhu, ovaj hadis je, Abdullah ibn Abbas spomenuo i zabilježen u Buhari, povodom Alija radijallahu anhu, koji je ubio, pobio oni, znači, koji su sebe tad smatrali da su šije stvari, koje su, odnosno, oni koji su bili sljedbenici Abdullah ibn Sebe, koji su tvrdili za Alija radijallahu anhu da je on božanstvo. I on je pozvao i razgovarao sa njima i pozvao učenje teubu da se znači, da se vrati u islam, oni nisu htjeli. I on je naredio da budu, i to na koji način, da budu spaljeni sa vatrom, na lomači.
i prilikom spaljivanja se prenosi, baš kada su spaljivani, da su rekli, e sad se potvrdilo da ti zaista jesi božanstvo, jer kaže, vatrom ne kažnjava osim Allah Đelešanu. Pa je Abdullah ibn Abbas potvrdio to, da je trebao njih ubiti, jer to otpadniša, to je tijelo kufra njihova, da su uzeli Aliju radijalahu anhu za božanstvo. Ali kaže, grešku je napravio u tome, Abdullah ibn Abbas, znači prenosi ovaj hadis, jer poslanik sam zabranio da se kažnjava onako kako Allah Đelešanu kažnjava, odnosno da se kažnjava sa vatrom, da se ubija sa spaljivanjem, kao što je došlo, znači hadis mutefek alejhi, da je zabranjeno spaljivati sa vatrom, odnosno stavljati na lomaču, ubijati ljude, tako. Opet podlačim ovdje, malo prije spomenuo, znači islamski pravnici u ovom mjestu, na ovom poglavlju, znači spominju vrlo bitnu stvar. Nije, znači, dozvoljeno da ubija kao šerijaska kazna, bilo otpadnika, bilo nekog drugog, niko drugi osim imama, imam je znači islamski namjesnik, vladar, ili njegov zamjenik, odnosno ono koga ovlastio za tu stvar. Odnosno, za tako nešto mora postojati znači, islamska država. Znači, bilo koja druga šerijatska kazna mimo otpadnika, znači kamenovanje za zinalog ili sjeća ruke za krađu, bičevanje za potvoru, koliko bičeva u suri Nur došla? 80. Znači, bičeva, znači, to se ne sprovodi osim od strane islamskog vladara, koji znači uredi to na način da ima policiju, da ima vlast, ima vojsku, ima moć da to sprovede. Ima kadiju koji utvrdi to na način ispravno da se potvrdi i dokaže da ta osoba učinila to djelo sa kojim se kažnjava. Ovo stalno naglašavam zbog njegove bitnosti. Onaj ko, znači opet prošli put sam spominjao, onaj ko to uradi mimo dozvole imama, iza leđa imama, znači ta osoba, iako je potrefla tom propisu, kaznila je tu osobu sa čime zaslužuje bude kažnjena, ali znači propisano muslimanskom daru da kazni tu osobu što mimo njega sprovodi šerijatski propis. I da ne spominjem tu detalje, sam skoro sam spominjao ovdje neke detalje oko toga da li treba uraditi daman, odnosno garanciju onaj ko mimo vladara ubije neko koji čini otpadništvo od vjere ili neki drugi šerijatsku kaznu ili ne treba i tako dalje, da ne spominjem te detalje. Sljedeća stvar, u ovom znači, poglavlju islamski pravnici spominju jednu drugu meselu, a to je da li se prihvata islam osobe koja je, kako islamski pravnici kaže, mumejes ili mumejis. Mumejez ispravnije, ovdje se misli, znači kao je mumejez, znači osoba koja nije postala punoljetna, mladić, a koja je starija od 7 godina otprilike. Od 7 godina do punoljetnosti. Punoljetnost, kada je mladić, misli se i na žensko i muško, znači. Od 7 godine do punoljetnosti. Punoljetnost je poznato šerijatu na što se misli, znači, osnovni znak i kod, znači, kod muška i kod ženska, znači da imaju noćne polucije kod žene, jel da je dobila mjesečno pranje i potom se zna da je punoljetna. To otprilike, jel, kod muškaraca biva negdje možda 12, 13, 14 godine, kod djevojaka, kod djece bude, jel, 10, 11, 12 godine, znači one prije, znači postanu punoljetne prije muška, tako je obično, jel, može u nekim sredinama, u nekim državama bude drugačije malo. Ima i drugi znakova kako se postaje, kako mlada osoba postaje punoljetna, ali ovo su najbitniji znakovi, znači na osnovu šerijatskih argumenata. Ono što nas interesuje ovdje, znači, da li se prihvata islam osobe koja u tom periodu, od 7. godine do punoljetnosti primi islam? To se može desiti, znači, to imamo slučajeva, znam konkretan slučaj koji se desio u Crnoj Gori, da je, sad ne sjećam da je bilo Crnogorac ili Srbin, da je primio dječak, znači, nije punoljetan, ali je primio islam, sad smatra sebe da je musliman, znači, sa šarijetske strane, znači, učenjaci, znači, imaju podijeljeno mišljenje da li se njegov islam prima ili ne prima. Uglavnom, većina učenjaka je na tome da je ispravan i valjan islam, znači, osobe koja od 7. godine, znači, prije toga nije bila musliman. Znači, nije rođena od roditelja muslimana. Osoba koja se rodi od roditelja muslimana nema potrebe da prima islam. Nadam se da je to jasno. Znači, onaj komu su roditelji muslimani, čak kod većine učenjaka, ispravan stav, osoba koja se rodi od dva roditelja, jedno od njih je musliman, jedno nije musliman. Većina učenjaka je na tome da prevagnjuje kod njeg islam, kod tog djeteta. I da je odrasta kao musliman. I da se ubraja u muslimane.
Znači osoba znači kod odraste od roditelja muslimana nema potrebu da prima islam, ono su u osnovi obraje musliman. Ako naraste i postane punoljetno i ne radi ništa od islama, odnosno radi dijela otpadništva ili ne radi ništa od islama, tek mu se onda potvrđuje otpadništvo. Jer rođen je kao musliman, pa je postao otpadnik. Znači ovo je vrlo škakljiva mislila, to je kod nas čista situacija. Da mnogi ovdje su kod nas rođeni od roditelja muslimana, pa su naravno kad su postali punoljetni, nisu ništa radili od vjere. Znači ono što su radili stvarno nema veze s vjerom, niti oni su, ničim mi potvrđuju vjeru. Znači oni su sa, kad su postali punoljetno ušli u otpadništvo, a su rođeni kao muslimani. Znači ispravno je da muško i žensko dijete od 7. godine do punoljetnosti, kada primi islam, znači rođeno od roditelja koji nisu muslimani, da mu se prihvata islam i da je valjan. Jer s time dokazuju to učenjaci, kaže Alija radijallahu anhu, je primio islam, a imao je 8 godina. To vjerojatno ste čuli i čitali u Siri. I znači sa tim dokazuju učenjaci da je, znači da je time, jel, da na to ukazuje u stvari da se njegov islam bio valjan, da je bio prihvaćen. Dalje učenjaci spominje suprotno tome, otpadništvo. Ako je dijete rođeno kao musliman, od muslimanskih roditelja, i u tom periodu, od 7. godine do punoljetnosti, učini dijelo otpadništva, da li se to otpadništvo prihvata i broji kod tog djeteta? Zašto je to bitna stvar? Zato što se konji kod Alašane tek dijela broje od punoljetnosti. Alađešanu, čega znači hasibit, obračunače, njegova dijela, znači počinje obračun tek od punoljetnosti. I zato je ova bitna mesela znači. A djeca obično 7. godine do punoljetnosti već postaju jel, da shvataju svijet, da spoznaju stvarnost oko sebe i razumiju stvari, kako koji je razlika među djecom. Međutim, znači sad ovdje nastaje problem oko toga, znači da li je u tom periodu ako dijete učini djelo otpadništva, da li se smatra da time izašao iz vjere. Ispravno je, Allah zna najbolje, da njegovo otpadništvo u tom periodu, 7. godine do punoljetnosti, također da se prihvata i smatra otpadništvom. Zašto? Pa kaže, zato ako mu je bio, znači dokazuju sa osnovnim dokazom, ako mu se prihvata islam u tom periodu, na osnovu onog postupka, ali radijallahu također prihvata mu se i ubraja i otpadništvo od vjere u tom periodu, 7. godine do punoljetnosti. Međutim, kažu učenjaci, dalje kaže, međutim, osoba znači koja od 7. godine do punoljetnosti, muška ili ženska, učini otpadništvo, ta osoba, znači za nju ne važi propis da se 3 dana traži teuba od nje, pa ako ne uradi ubija se, nego se teuba čeka dok ne postane punoljetna osoba. Zašto? Jer tek ta postaje obavezna da radi. I kad postane punoljetna, onda, znači onda se ponovo traži od nje teuba, ako ne uradi teubu, onda se, jel ta osoba, nakon 3 dana, nakon što postane punoljetna, ako se ne vrati u islam, znači onda slijedi za nju propis ubijstva. Naravno, ovo učenjaci dokazuju sa poznatim hadisom, koji su mnogi učenjaci prihvatili i rade po njemu, mada ima određene slabosti, ali, kako kaže Tirmizi, amel alejhi, po njemu se radi, a to je rufi al kalemu an thalase, pero je podignuto od trojice. Ovo je dokaz zato da se ne ubija dok ne postane punoljetan. Pero je podignuto od trojice, od koje 3 osobe je podignuto pero? Je li vam poznat taj hadis? Znači, osobi koja je luda sve dok se ne postane pametna, znači dok ne pruđi ludost. Druga osoba koja? Šta? Ono koji spava dok se ne probudi. Šta to znači u snovima ako uradi nešto? Znači ne izlazi iz islama. Što inače izvodi islama. I treća stvar šta? Dijete dok ne postane punoljetno. Znači to su te 3 stvari koje spominjate u hadisu. A to se odnosi na ovaj slučaj. Dolazimo sad pitanje, znači drugo bitno pitanje, a to je kako se način činjenja teube ono koje je činio otpadništvo. Na koji način onda da se vrati u islam? I ovo je vrlo bitna stvar. Konkretno imao sam priliku u praksi da budem upitan, recimo kod nekog se desi da otac ne uzdu bila psuje Allaha ili poslanika ili tome slično. Međutim, taj isti otac i klanja namaz.
nekad neredovno, nekad klanja, ono kod ide u njima opće, ide u džami da klanja. Ali dođe mu period naljuti, nekad naljuti i opsuje Allaha uzbila. Znači to imamo praksi kod nas, u Bosni. Ja lično znam slučaj, osoba koja dolazi kaže, ja sam moj roditelj, jel on time, kad je izašao iz tamo psovanjem, to mu je jasno da je izašao automatski, izašao sam. Sad ono kad je sutradan ili neki namaz koji je došao, on je klanjao. Jel se sa namazom vratio islam? A nije mu poznato da je prije tog namaza izgovorio šehadet. Jel mu ispravno, znači da li je sa namazom se vratio islam ili se nije vratio islam? A to u stvari ovo govori ovdje. Znači kada ovo je to pitanje, znači kada neko učini otpadništvo zvijeri, izađe iz vjeri, kako se vraća, sa čime se vraća u vjeru? Kažu učenjaci, mada ima određeno razilaženje, spomenut ću ga, kažu teuba otpadnika murteda biva sa dvije stvari. Prva stvar je znači da izgovori šehadetein, dva šehadeta da izgovori. Znači da mora izgovoriti, da kaže ašhadu en la ilaha illallah wa ašhadu enne Muhammeden Rasulullah. I ovdje sad ima nezgodno vrlo pitanje, vrlo nezgodno. A to je šta? Da li je čovjek vratio se islam i da li je primio islam koji kaže samo la ilaha illallah? A nije rekao u ašhadu enne Muhammeden Rasulullah ili u ene Muhammeden Rasulullah. Da li je čovjek koji kaže la ilaha illallah, da li je time ušao u islam, da li je postao musliman? Ili mora izgovoriti ova dva šehadeta? To nek nam bude eto pitanje nagradno da mi odgovorite dolje tenša. Da li osoba sa izgovaranjem la ilaha illallah primila islam i da li se smatra muslimana? Ili mora izgovoriti dva šehadeta? Ne vezano za ovo. Mi se vraćamo na naše pitanje. Znači da bi neko koji je otpao od vjeru, učinio ridet, otpadništvo, vratio se, sam treba ispuniti dvije stvari. Prva stvar, znači, da izgovori dva šehadeta. To je zbog hadisa, navodi, znači, islamski pravnici, od Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu, da je Allahu, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ušao, kaže, u kenisu, crkvu. Kaže, kad tamo u crkvi, kaže, židov. Koji je učio, čitao Tevrat onima koji su bili oko njega. I kaže, čitao je dok nije došao do opisa vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem i njegovog umeta, našeg vjerovjesnika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Pa je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, hadihi sifetuke wa sifetu umetike, kaže, ovo je opis tebe i tvog umeta. Ešhedu en la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Svjedočim da si ti, da svjedočim nema drugog Boga osim Allaha dželle šanuhu koji zaslužuje da se istinsko obožava i da si ti njegov poslanik. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Avu ahakum, prihvatite vašeg brata." Znači, priznamo islam. Ovo bilježi imam Ahmed u svom Musnedu. Također učenjaci fika dokazuju islamski pravnici sa drugom predajom, a to od Enesa radijallahu anhu, da je židov rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ešhedu enneke rasulullah, thumma a zatim je umru, kaže, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sallu ala sahibiku, klanjajte dženazu, znači vašem prijatelju. Znači ovo su dvije te predaje sa kojima se dokazuje ovo pitanje. Da, treba da bi se, znači, ovdje sam ujedno odgovorio ono što vas ja pitam, je li tako? Jesam vam odgovorio? S tim da ima i drugi hadisa. Koji ima hadisa? Koji ashab je ubio osobu koja je rekla la ilaha illallah? Koji ashab? Hadis mutefek ali? Usame jest. Pa je ta vijest došla do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači duži hadis. Pa kaže: "E qateltehu ba'da an qala la ilaha illa." Zar si ga ubio nakon što je rekao la ilaha illa? Pa mu ponavljao. Pa kaže Usame: "Poželio sam da sam ponovo od tog momenta da sam ponovo primio islam." Tokom bilo teško. Tema za sebe, ne otvaramo taj hadis, ne otvaramo dalje. Uglavnom, znači, ima se ovdje problem, znači. U tom hadisu je reklo da je rekao la ilaha illa. Pa ga ubio ovaj ashab.
i protumačio to, ubio ga zato da bi se zaštitio od njega. Znači, borio se protiv mene i kad je vidio da će biti donji, onda la ilaha illallah, da bi se zaštitio za mene. A kaže njemu poslanik, jesi ti tu otvorio njegovo srce, pa ti vidio što je rekao, da je zbog toga ili zato što je hoće da primi islam. Uglavnom, znači sad imamo tu spor, znači u jednom ovim hadisima došlo ovo, ono došlo ono. Pa će vi to, imate dovoljno prostora vremena da to riješite, inšallah, doljeta, taj, tu koaliziju. Drugu stvar koju spominju učenjaci, a to je da se povrati i porekne ono zbog čega je izašao iz vjere. Znači, ono zbog čega je izašao iz vjere treba da se odrekne toga. Uglavnom, oko ovog drugog šarta, oko prvog šarta nema razilaženja među učenjacima. Znači, da bi se vratio u vjeru treba izgovoriti dva šehadeta. Oko ovog drugog šarta ima razilaženje. Uglavnom, što se tiče mezheba, hanefijski mezheb se u tome izdvojio. I oni kažu, nije mu ispravan islam ako ne porekne ono zbog čega je izašao iz vjere. Šta to treba poreći? Ako otišao, primio kršćanstvo, kada primi islam, treba zanegirati kršćanstvo. Odnosno, šta? Potvrdi da je Isa a.s. bio Allahov poslanik, a ne Božji sin. Ako je primio, otišao u židovsku vjeru, treba poreći njihovu vjeru, bilo kojim riječima, da porekne da ta vjera batil ili nije istina. Da poreka ono u što je otišao, zbog čega je napustio islam. Kako ćemo to primijeniti kod psovanja Allaha dželešanu? Šta treba poreći ako opsuje Allaha dželešanu? Ima li šta tu da se porekne? Ima li tu šta da porekne? Opsuje Allaha dželešanu, izašao iz vjeri. Prvi šart, da ispuni to da govori, dva šehadeta, to u redu. Ima li tu šta da porekne? Šta će poreći? Znači, u ovom slučaju nema šta poreći, jer on nije izašao iz vjeru zato što je prihvatio nešto drugo, nego činio djelo sa, znači, djelo sa kojim je izašao iz islama. Znači, nije prihvatio neku drugu akidu, kao što bi neko prihvati akidu komunizma ili darvinizma i slično tome. Što darvinizma? A da smatra, recimo, da je sve nastalo od prirode, da je majka priroda to stvorila, od majmuna čovjek i te stvari poznan. Znači, ubijeđen u to 100% i da ne ulazimo sad u temu kad se on tekfiri zbog toga. Neki oko toga imaju sumnje. Nema, kaže, kolizije između Darwinove teorije islama. Allah. Znači, ovo, na ovo su hanefije. Ostala tri mezeba, zvanči šta ostala tri mezeba je da ovo nije šart da bi se vratio islam. Znači, u ovom se izdvojili hanefije. Mada unutar ostala tri mezeba, znači, malikijskog, šafijskog, ambelijskog, ima učenjaka koji prihvate ovaj šart. Ali zvanči šta ostala tri mezeba da ovo nije šart. Kod ostala tri mezeba šart je šta? Da izgovori dva šehadeta i vratio se islam. I završena priča. Ima i treće mišljenje koje kaže da stvar treba spojiti napred. Znači, ako je izašao zbog neke stvari koja izvodi iz vjere, a u stvari te stvari se može poreći i treba poreći, znači treba je poreći. Uz dva šehadete. Ako je izašao zbog nekog dijela iz vjere, a nema se tu šta poreći, znači nema potrebe da poreći, niti me to šart, kao što je slučaj psovanja Allaha dželešanu i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer nema smisla da kaže, hajde sad poreći to što psovao, jel? Ja tu što poreću, znači sa vraćanjem islam, izgovaranjem šehadeta, on se vrati u vjeru. Uglavnom, što je, znači, to je pitanje toga kako se vraća u islam onaj koji učinio ridet otpadništvo. Kad se zatraži od njeg, znači treba izgovoriti dva šehadeta. Sad ovdje nastaje problem, jel? Da se vratimo na ono pitanje, na početku što sam spomenuo, a to je konkretan slučaj koji je dešao u praksi. Osoba psuje Allaha dželešanu, naveče ujutro klanja sabah namaz u džematu. A da nije izgovorila šehadet. Je li se vratila u islam ili nije? Šta je ovdje problem? Znači, on kad klanja u namazu, gdje rekni? Etehijat. Na kojem mjestu etehijat ima? Prije salavata. Je li on nijetio s tim učenjem da se vrati u islam? Problem je tu što oni u stvari neki koji to radi, ne skontaju da su izašli iz vjeri. Ne znaju da su izašli iz vjeri. Niti misli da su izašli. I čak kad se pojasni to, ne prihvata iz određenih razloga.
Je li postao musliman time ili nije? Sa kojim se vraća u vjeru. Znači, izgovaranje šehade s kojim se vraća u vjeru. Ovaj koji klanja, on klanja zato što uopće nije skonto, nije znao, niti računa da izašao iz vjeri. I onda tu imamo problem. Ja. I sad ovdje ima još dodatni problem. Ja. Ako nismo u muslimanskoj državi, ta osoba uopće nije ni optužena da učinila otpadništvo. Znači, nije potvrđeno kod kada je uopće da on izašao iz vjeri. A uglavnom sebe smatra, ljudi ga znaju kao muslimana. To što on gdje je opsovo, pred kim je opsovo, to sad to treba istražiti. Znači, ima i tu dodatni problem. Znači, nije njemu potvrđen kufr. Nije ni potvrđen, ja. Nije utvrđen kod nešto, na zvaničan način, jasan kod dan. Sad to je još dodatno komplikuje ovo pitanje. Što vam ja ovo sve zamotajem? Ovako? Iz razloga znači da su ove stvari baš nisu tako, jel, crno-bijele kao što nama znaju često izgledati. Mušrik, kafir, ma. Tako. Znači, to u praksi kad treba na nekog to spustiti, onom kome se potvrdi islam, da bi izašao iz vjeri, znači, to nije baš tako jednostavno. Bez obzira čak i ovo, ako je psovanje, znači, on postaje otpadnik. Sad ostaje ovdje ili ima, znači, sad ja kažem, vidite kako znate, neka stvar bi komplikovana. E, dajte sad odgovorite. Evo šta su učenjaci rekli, evo šta taj čovjek, znači, da primio, da se vratio islam, mora zgovoriti dva šehadeta, on nije svjestan da je izašao iz vjeri uopšte, klanja namaz, izgovori šehadet, dva šehadeta u namazu. I on se vratio, nije vratio. Nije svjestan da uopće izaš. Znači, škakljivo to. I zato u tome ne treba srljati. I žuriti i biti muftija ovim stvarima. Ovdje nema muftija, od ovog se bježi. Ako imaš koga da mu kaže, aj ti to, kaži, bolje ti je nego da ti rješavaš to pitanje. Jedno je to što je sad sumnjiva ta osoba, sumnjiva njegova vjera. To sad druga stvar, izbjegavaš ono. To ne govorimo o tome, ali da ga baš ono što mi kažemo, protekfiriš. E, to je znači problem. Dalje, ima i neka pitanja koja su također vezana za znači, taj način činjenja teube otpadnika. I o tome su učenjaci govorili. Kaže, Meseli kaže, nije dovoljno da neko kaže Muhammedun Rasulullah. Da bi bio musliman. Znači, kaže, nije dovoljno. Nego šta treba raditi? Kaže, treba učiniti tevhid Allahu i kaže, ovdje govorimo za ono koje otpoj zvjeri. Znači, nije dovoljno to. Znači, treba ponovo učiniti tako da kelimutu tevhida, znači, da kaže la ilaha illallah. I onda još onaj dodatni šart da negira ono zbog čega je izašao vjere ako postoji nešto zbog čega, znači što je zbog čega je izašao vjeru mimo ovo što smo rekli psovanja i vrijeđanja Allaha ili njegovog poslanika. Znači to učenjaci navodi kao mesel. Poslije toga također navodi. Kaže kada bi kafir ili murted rekao ja sam musliman. Ne muslim. Ja sam musliman. Da li se sa tim riječima smatra da je on musliman? Da li se smatra da je musliman? Da li se ubraja musliman? Da li se to smatra da učinio, recimo ako kaže, neko učinio, da je neko učinio kufr, bio musliman, učinio kufr, izašao iz vjere. I onda kaže, za sebe ja sam musliman. Da li tim riječima u stvari, da li te riječi sadrže dva šehadeta ili ne sadrže? Šta? Kaže džumhur učenjaka kaže da se to smatra teubom. Prihvata se. Jer kaže riječ ja sam musliman sadrži dva šehadeta. I navodi dokaz za to. Hadis koji bilježi muslim u svom sahihu. Kaže od Mikdada. Kaže, on je pitao Allahov poslanika, sam sam rekao, o Allahov poslaniče, kaže, šta ti misliš, ako ja sretnem nekog kjafira,
i bori se protiv njega. Poznate, ja djecu kad čuli ga. I kaže, bori se on protiv mene, ja protiv njega. I kaže, i on kaže, udari jednu od mojih ruka, jednu od mojih dvije ruke sabljom. I odsjeće mi ruku. A zatim se kaže, zatim se sakrije za neko drvo. Pobjegne od mene, sakrije za drvo i kaže, eslemtu, primio sam islam. Kaže, efe aktulu, hoću li ga ubiti, kaže ili ne. Nakon što je rekao, primio sam islam. Šta mu odgovorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, la taktulhu, nemoj ga ubijati. Kaže, fe innehu bi menziletike, kable en taktulehu. Prije nego što ga ubiješ, on je na tvom stepenu. Kaže, va inneke bi menziletihi. A kaže, ti si na njegovom stepenu, prije kaže, kable en je kule kelimetehu. Prije nego što kaže onu riječ koju je rekao. Što znači ovaj riječ? Jel svi razumiješ što znači? Ako ga ubije, na njegovom stepenu prije nego što je rekao. Ako ga ubije na stepenu prije nego što je rekao on te riječ. Šta znači? Znači on je kafir. Da. Je stvarno izašao iz toga, iz vjere s tim? Ne. Znači, bukvalno značenje je takvo. Ako ti njega ubiješ nakon što je rekao te riječi, ti si onda na njegovom stepenu prije nego što je izgovorio te riječi. Šta? Kojim stepenu? Znači, na kufr. Da li to znači da izašao iz islama? Ne. Ovo nije djelo koje izvodi iz islama. Nego ovo je strašna prijetnja. Znači da si na, poput njega na tom stepenu, tako je to krupno djelo, tako je to krupno djelo da je haram da to uradiš i ovo ti je prijetnja, znači da ne smiješ to uraditi jer to je time si poništio svoje djelo da si na tom stepenu, da si malo poput njega, prije nego što je primio islam. A ne da je izašao iz islama, to ne znači da je izašao iz islama, nego upućuje da je to haram, da se to ne smije uraditi. I da težina tog djela kao da si se spustio na njegov nivo prije nego što je primio islam. Je li dovoljno ovo dokaz za ovo što smo rekli? Da osoba kaže, ene muslim ili aslam tu. Neko će godina pa dobro da, jo, haj ti njemu kaže, vjeruj. Ba. Haj mu vjeruj, jel? De ti predavnom izgovori, jel? Ponovi ti to. Utvrdi. Također bilježi muslim u svom sahihu od Imrana ibn Husajna, radijallahu anhu. Kaže, muslimani su, kaže, iz plemena Beni Aqil, kaže, ratovali protiv jednog čovjeka iz tog plemena. I kaže, došli su Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Znači, oni su ratovali protiv njega i zarobili ga. I sa njim došli Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I kaže, taj čovjek kad došao pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ja Muhammed inni muslim. O Muhammede, ja sam musliman. Pa mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, leu kunte kulte wa ente temliku tabi'in eflahte kule felah. Kaže, da si to rekao, a ti, kaže, imaš u svom posjedu, u svom vlasništvu one koji su te slijedili, koji su te tragali za tom, koji su te ufatili. Kaže, ti bi uspio potpunim uspjehom. To je bukvalno prilaz. Šta znači ovaj hadis? I tu završava hadis. Ha? Je li mu prihvatio to što je rekao da musliman ili nije? A? Šta znači hadis? Možda ponovi još jedno. Kaže, leu kunte kulte, da si rekao. Šta, to što je rekao? Šta je rekao? Ja sam musliman.
Zaista sam, ja imam Allahu, na ovu Muhammeda, ja sam zaista musliman. Kaže da si to rekao, u ante temliku tabin, a da je u tvojoj vlasti, da su tvojoj vlasti, u stvari da si ti bio nad onima koji su te slijedili, a ne da on tebe uhvatili. Kaže, ti bi uspio znači, potpunim uspjehom. Jel mu time zanegiran islam? Ne, bilo bi mu to bolje. Bolje bi mu bilo da je primio islam prije nego što ga uhvatili. Da je rekao, ja sam musliman prije nego što ga uhvatili. Znači, bolje bi mu bilo. A nije mu zanegirao i rekao, ne prihvat se, sad kad ste uhvatili, e sad cijel. Nije mu znači to zanegirao. Uglavnom ima i drugo mišljenje. Ovdje je problem. Kaže, imam je kod dame u Mugniju, kaže, moguće je, kaže da ovaj originalni kafir, znači originalni kafir, znači koji je u osnovi bio kafir, kaže, znači da on, da se na njeg odnosi, da se prima od njeg, kad kaže eslemtu, a ne muslim, znači to je drugo mišljenje. Ovdje, znači skupina učenjaka kaže da se, ovo što malo primijenili, da kaže ja sam musliman ili eslemtu, ili primio sam islam, znači svejedno rekao ga onaj koji je bio kjapio, primio islam, ili onaj koji je učinio otpadništvo se vratio u islam. Tim riječima se računam, jel se vratio, nije vratio. Kaže mu kudame, ne, moguće da se ovoj hadisi koji su spomenuli odnosi na ono koji je bio originalni kafir pa primio islam. A da se ne odnosi ono koji je bio musliman pa učinio otpadništvo pa da bi se vratio islam, da mu je dovoljno da kaže ja sam musliman ili primio sam islam. Jer kad kaže primio sam islam, onda će mi pitati, dobro primio sam, znači izgovorio dva šehadete. On će reći ja sam govorio, nisam izgovorio. Ako kaže nisam, pa da izgovori. Šta ti je teško izgovoriš dva šehadete da bi se vratio potpuno ispravno islam. I Allah zna najbolje, ovo je bliže. Znači onaj koji čini otpadništvo, da je onaj koji čini otpadništvo, da bi se vratio islam, treba zgor dva šehadata. Usto, ako je ušao u neku drugu ideologiju, vjeru, nevjeru, da je treba se odrekne od te nevjeri. Za razliku od originalnog kafira, problem sa vam odgovor za ono pitanje, doljeta. Za originalnog kafira, kada on kaže ja sam musliman ili eslemtu, da je to dovoljno da se prihvati od njega da je primio islam. U kom smislu? U tom početnom momentu nema, znači nema sad da mu je, pogotovo ako je ratu, znači da mu je halal krv da se ubija. Ne kreći, pa možda je slagova. Pa vidimo, poslije on slagova. Poslije on živi s muslimanima. Klanja, ne klanja, drži se vjeri, drži vjeri. Znači nema potreba plaho sikirati, jel? Poslije se vidi, jel to pravo, nije pravo, jel folirao, nije folirao, će pobjeći, neće pobjeći. Znači to je stvar između, znači nama je da sudimo prema ljudima na osnovu vanjštine, a ne jel da otvaramo srce, jel? I da nam sve bude sumnjivo. I zato im kod dame navodi ovu stvar, je znači da onaj znači ko učinio kufr negiranjem nekih stvari koje izvode iz vjere ili negiranjem nekih farzova i slično tome, znači da bi se vratio u islam, znači mora izgovoriti dva šehadeta i odreći tog što je negirao i što, zbog čega je izašao iz islama, a ovo je Allah zna najbliže i mnogi učenjaci ovo prihvatili, ovaj drugi način, drugu verziju, znači drugi stav učenjaka da je bliži ispravni. I ostane još ovo zadnje, s time ćemo završiti, a to je koje su vrste otpadnika za koje učenjaci kažu da se od njih ne prima teuba na dunjaluku. Kažu ne prima se teuba, kaže kadaen, ne prima se teuba kod kadije. Šta to znači? Znači, duže tu knjigama islamski piše. Ne prima se toga kad je, znači na dunjalnosti ne prima teuba. A kod Allaha, to je između njega Allah Dželešanu. Znači, kod kad je šta? Te osobe. Znači, ovdje se radi o koji? O tri osobe. O munafiku. Radi se o onom koji nekoliko puta ponovio otpadništvo. Jednom pa se vratio, pa drugi put, pa treći, pa četiri. I treća osoba, a to je ona ko opsuje Allaha i njegov poslanika. To su te tri vrste otpadnika oko koje učenjaci imaju razilaženje. Da li im se uopšte prima teuba? Znači, izašli su vjere i sad ono će opet da vrati primi istan dva šehadeta učenjaci. Znači, ima skupina čovjeka kaže ne prima se teuba. Šta to znači ne prima se teuba? Znači, ubijaju se. Ubijaju se na dunjaluku. I kako kaže učenjaci, ne tvrdimo 100% da su oni kafiri.
kod Allaha dželešanu. Možda su zaista učinili teubu i možda se pokaju kod Allaha dželešanu, Allah dželešanu primi teubu, a na dunjaluku zbog veličine, zbog težine ovih dijela, mi ne primamo to. Neki učenjaci uz ove navode još i četvrtu osobu, a to je sihrbaz. Sahir. Da se od njeg ne prima teuba. Znači, navodi četvrtu osobu. I kada se uhvati sihrbaz na dijelu i potvrdi se da čini sihr, znači da učini otpadništvo islama, ne prima se njegova teuba po skupini učenjaka. Po drugoj skupini prima se teuba. I zato spominju ove mesele. Znači, prvi je zindig. Zindig, to zapadne tu riječ, zato što učenjaci spominju čisto. Znači, ovo što sam malo prije spomenuli, znači, ubistvo Ibn Halađa i Džad Ibn Dirhama nazvali su da su zindice. Znači, ona djela koja radi, znači, to su djelo munafika. Ispoljavaju, tvrde da su muslimani, a radi nešto što narušava islam. Znači, uporno, svojom voljom, znaju šta govori, šta rade, a time izlaze jel, iz vjere. Da li cilj je da iskrive islam, da poremeti islam, da nanesu štetu muslimanima, to je sad druga priča. Uglavnom, ko je zindi, ko je munafik, znači onaj koji ispoljava vanštinom islam, a unutrini skriva kufr, znači akidetski. Vi znate da ima i munafikluk u dijelima koje spominje tu hadisu. U jednom hadisu tri dijela, u drugom hadisu četiri dijela. U hadisu mutefek alejhi. Sad, ta dijela munafikluka, to ne znači da je neko munafik u akidi, nego sa tim dijelima približava se znači osobini munafika koja može odvesti i u munafikluk po akidi. Šta je to što ukazuje na to? Da je dokaz znači da munafik, čime dokazuju oni koji kažu da se munafika ne prima teuba, zindika. Kažu, na osnovu kaže riječi uzvišenog, ille ledine tabu wa aslehu wa bejenu. Kada Allah šanu govori onima koji znači, čini kufr. Osim oni, kaže, koji učine teubu, poprave aslehu, poprave svoje stanje, znači promijeni, vrati se na islam, kaže u obejenu, znači postane jasna njihova stvar, da su se vratili u islam, na djela koja su od islama. Pa kažu, a kaže, kod munafika to ne znamo. Ne možemo znati jel se on istinski vrati, ne možemo to utvrditi. Zašto? Kaže, zato što on svakako vanštinom ispoljava islam. On svakako ispoljava islam. I kaže, zato se ne prima teuba od njega. To im je argument, to im je dokaz. Poslije ćemo vidjeti odgovor na te stvari. Druga osoba za koju kaže se ne prima teuba po jednom stavu učenjaka, znači pazite odmah da kažem ovdje, džumhur učenjaka, većina učenjaka je na stavu da se od sve četiri ove osobe spomenute, vrste osoba, vrsta otpadništva, da se prima teuba. Šta im je najveći argument? Znači argument, znači ne moramo navoditi ajete i hadise koji kazuju da onaj koji primi islam, da je postao musliman, koji učini teubu za koja god je grijeha da radi, da mu se prima i tako dalje, govorim za vrijeme života. Nego kažu, znači, argument najjači, zaista jak argument, a to je kijas analogija. Pa kaže, ako se prima teuba mušrika i originalnog kafira, koji bio na kufru, što se ne bi primilo i od ovog? Znači, onaj, znači, obožavao nekog drugog uz Allaha Đelešanu i pokaju se. I njegova se teuba prima. Zašto se ne bi primila i od ovih osoba bez obzira što su oni dešavali se ove stvari? Znači, može sihrbaz raditi djela iz određenog razloga, zbog neznanja, zbog zavedenosti, zbog obmanjenosti, zbog dunjaluka, zbog toga. Može se iskreno pokajati. Zašto bi ovom bilo primljena teuba koji je činio širk? Kao i ova što činio prilikom sihrbaz. I sihrbaz čini širku kufr, udovoljavajući džinima. Tako i ovaj činio. Znači, njemu se prima, što pravim razlika, a ovom se ne prima. Također, ovom zindiku, kaže. Jednom, znači, potvrdilo se njegov kufr, znači, munafiku, pa primjen islam, pa drugi put. Znači, otkud mi znamo kad mu je koja mu je od ovih teubi iskrena, koja nije. I zašto da sad kod ovo privatimo, a kod ovo ne privatimo? Uglavnom, znači, ta stvar da kažu da nema razlike između originalnog mušrika kojim se prima teuba ili kjafira koji uopšte negira postojanje Allaha dželešanu, od njih se prima teuba, između ovih slučajeva koji također, znači,
upadnu određeni, znači prekršaj, izađu iz islama, da se od njih ne prima islam. I zato džumhur učenjaka, znači ne samo da dokazuju sa kuranskim ajetima, kul ja i badi eledine, esrefu ala nefusim, o reci, o moji robovi koji ste učinili sami sebi zulum. Sa čime? Sa činim grijeha, sa kufrom. Sa onim što Allah šanu nije zadovoljan. Kaže, la taknetu mi rahmetila, nemojte gubiti nadu u Allahu milost. Znači to je onaj opće poznati ajet koji je, kako kažu, erhamul ajat, najmilostaviji ajet po pitanju oni koji nisu bili muslimani, koji čini velike grijehe, koji god da griješ činiš, znači ima nadje da Allah šanu primi tvoju tebu i primit će ako se iskreno pokaješ. Sa ovim ajetom to dokazuju. Kaže, zašto? Zato što na kraju došlo. Inne lahe jahfiru dhunube džime. Allah Dželešanu oprašta sve grijehe. Znači jasan ajet ko dan. Allah Dželešanu oprašta sve grijehe. Šta sve? Pa sve grije su. Koji god grije ovdje spominu, to su grijesi. I Allah Dželešanu oprašta. Grijeh je jednog originalnog mušika, kafira, i ovog koji je učinio djelo kufra šuga nakon što je bio musliman. Sa čime dokazuju učenjaci da onaj koji ponovi više puta otpadništvo, da mu se ne prima teuba na dunjaluku. Vjerojatno znate, čuli ste da ima dva ajeta koji govore o toj temi. Allah šanu neko misli ponavno, onaj koji jel, vjeruje po učeniku, pa vjeruje po učeniku, kao što je ajet, kaže, ine ledine amenu tume keferu. Oni koji povjeruju i kaže, učini kufr. Sume, kaže, sume amenu. Zatim povjeruju, znači postanu vjernici, zatim sume keferu, zatim učini, kaže kufr. Sume, kaže sume zdadu kufra, zatim povećaju kufra. Kaže, lem je kunila li jagfir lahu. Allah šanu neće oprostiti šta, grije njihovo to, ta djela koje radi. Vola li jehdihom sebe, niti će im put na pravi put. Kaže, ajte jasan. Znači. Jedan kufr, drugi kufr, još je nakon tog drugog kufra, još mu se povećao kufr. Allah Dželešanu, znači, ne, takvima ne prima, niti uput na pravi put, niti im prima njihovu, niti im oprosti njihove grijehe. Također drugi ajet, in ladine keferu bade imani, thumme zdadu kufren. Kaže, oni koji učini kufr nakon imana njihovog, kaže, i zatim povećaju svoj kufr. Len tukbada tebetu. Allah Dželešanu neće primiti teubu. Kaže, ajte se jasno podanje, tako. Na kraju ajta kaže Allah šanu ovima gore, kaže nećemo prostiti, nići put na pravi put, a u drugom ajtu kaže len tukbala teubat, neće im biti primljena njihova teuba. Ovdje ima problem ajtu, thumme zdadu kufr, zatim povećaj se kufr. Kako mi znamo da im se poveća kufr? I da li se ovdje ograničuje? Znači u prvom ajtu je, u prvom ajetu, znači koliko puta povjeruje, dva puta povjeruje, dva puta učini kufr. I zatim se poveća kufr. U drugom ajetu, znači učini kufr nakon imana, zatim se poveća kufr. Po kojim ajetu od ova treba raditi? Po ovom stavu koji kaže jel, da se radi. Po prvom i po drugom. Blaže je. Kaže učenjaci, znači ovi ajeti ukazuju, znači da njegovo ponavljanje otpadništva ukazuje na fesad, na ništavilo njegove akide. Znači nije normalan, ja. Može jedno, deset. Malo. Povjeri, bude u vjeru, pa otpadnik, pa opet bude u vjeru. Nestalnost, nestabilnost. Znači, u stvari ukazuje, kaže na to, da u stvari, koliko on stvar ne mari za vjeru, koliko je njemu stvar, jel, nebitna stvar. Kod njemu uopšte nije biti. Znači onda vodi računa o tome, znači ne bi se dozvolio da to upadne stvar. Međutim, ovako možemo sve pitati, da li je moguće da postoji osoba, recimo kod nas stvarnost, da postoji osoba koja tako su slabije psihički, da mogu tako. Jedno vrijeme budu s vjernicima, drže se vjere i sve to, poslije popuste, odu s drugim ostave namaz, njima uopšte nisu vjere. Popit na nekoliko godina ili vremena, opet se vrati. Najšto negdje na letu, neki moment u životu naletio, vrati se lađeš, opet s vjernicima u džami, džume i sve to. Opet najšto u period slabosti, opet s drugim društvom, pa opet popusti i ostavi vjeru. Imamo toga u praksi? Ja znam. Kod mene znam, u gradu gdje sam ja, da ima takvih slučajeva. Nažalost. Ima. Povodljive ličnosti, slabe. I znači, određeni momenti životnih oboreji. Skrhaj da posumnja i ostavi jednostavno. Poslije toga ga nešto povuče. Narastemo iman vjera. I nađe, utočiš, olađeš, amun. Zaista vidiš da on iskreno pokaja se vratio i
prione za vjeru. Poslije toga opet ga nešto pogodi, opet se vrati. Ovdje ima sam problem što se tiče dave s tim ljudima. Koje dave? Pa trošenje vremena na njima, jel? Odeš dave, tiš mu da se vrati, on se vrati, nakon odvora opet on. Opet vrati se. Suriga kome, nazad. I sad, aj puno opet sad gubi vremena sa njim. Ubjeđuje ga, pa se vrati, pa ga privuci, pa ga pridobi, pa zajedno s braćom džematu, tako da opet se on vrati. Neki daju činjac kaže, pa na takvim antena troši plaho vremena, jel? Bolje ide neko ko nije nikako držao svjere sa njima, sa njega poziva i troši na njeg vjera i truda. Ovaj, znači, opet nisi siguran, znači, opet sutra se on vrati u pistu. Znači, ti utrošiš truda iz noja da ga povuče, da ga priuče džemat, pod ovom našom parolom, jel? Onaj ko se odvoji od džemata je poput, kao došao u hadisu, jel? Poput čega, odbjegle ovce, jel? Stada i ulovi je vuk. E tako i on, malo pa bude ovca ta, jel? Pa malo pa bude ta ovca. A mi hajmo svaki put pa uložiti truda na njeg pa da ga vratimo. Sa ciljem da ga vratimo u džemat. I gubi se na njemu vrijeme i trud. Uglavnom, a što se tiče onog psuje Allaha Dželešanuhu i Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže učenjaci, zašto se njima ne prima, oni koji su za stav da se ne prima, to kaže zato što zbog veličine njihovog grijeha. I što to ukazuje na ništavilo njihove akide. Znači, što kaže, nisu normalni. Još na taj stepi, znači, da dozvoliš sebi, da namjerno, svjesno opsuješ Allaha Dželešanuhu, znači, poremećaj, velik poremećaj u glavi imaš. A što se tiče sihirbaza, znači, sihirbaz njega stavlja na stepen zbog poganluka djela koje radi, zbog težini zla kojeg on radi. Jer on da bi radio sihr, znači on mora činiti djelo kufra i širka da bi udovoljio poglavicu džina s kojim sklopio taj ugovor, znači da bi on njemu dao u službu džine pomagače da se pravi sihr, znači on mora učiniti kufr, širk, mora zaklat kurban džinu, klanjati mu dva rekata, zanegirat poslanika sam selam, gazit po Kur'anu i slične stvari, sve koje radi. Znači to su krupne stvari, krupne grijesi. I on to svjesno, namjerno radi da bi udovoljio džina, da bi radio još druge zločine drugim ljudima. Vi znate sad ovo prisutno kod nas, ovaj sihr rasprostranjen i to. Koliko se tu musibete belana nese ljudima. I cijena toga, ti zlodjela je to da on udovolji džina da radi takva djela. Kaže, zbog težine tog, poganluka tog djela koji radi. I koja ukazuje na stvar na ništavilo njegove akide. Jer, znači, takvom čovjeku na dunjalku ne treba primiti teuba, ni treba biti primljena, nego ubije se na dunjaluku jer nisi siguran hoće on opet, jel to on sam vanštinom ispolio, pa će opet, jel, vrace na svoje sihre, kao i onaj što ponavlja, jel, odmetništvo. Znači, njemu se na dunjaluku ne prima teuba, ako se on iskreno pokaju prije nego što je ubijen, Allahšan primiću teuba, to je između njega Allahšanu. Ali mi na dunjalku ne trebamo biti, jel, naivni da nas stvarno varaju. Ovaj, znači, po pitanju ovi osoba, znači. Da nas dovede u situaciju da se poigravaju i sa nama i sa vjerom. Pa primili s nam, pa otpali, pa i da radi takva gnusna djela i da mi svaki put prihvatamo to njima. Uglavnom, drugi stav većine učenjaka je na stavu, znači, da se i ovoj četvorci vrste ljudi, otpadnika, da se i njima prima teuba, koja ispuni šarte koje smo malo prije spomenuli, kao što se prima i ostalim otpadnicima, drugim vrstama otpadnicima od vjeri. I to, znači, navodi ovo malo prije ajet koje sam spomenuo, i pogotovo, jel, Allah Dželešanuhu govori čak i o munaficima. Pa za munafike kaže ille ledine tabu aslehu, a te sam ubila. Osim, znači, odim munafika, kaže, koji učinje teubu, aslehu, kaže, popravi svoje stanje, ja te sam ubila, znači, vrati se Allahu, čisto se vrati Allahu Dželešanuhu i kaže, o ahlesu dinehom, i pročisti, znači, ima ihlas, ima iskrenost u svojoj vjeri. Fa ulaike me'al mu'minin. Kaže, oni su sa mu'minima. Ali što ono govori munafcima u majtu? Kaže, ovaj ajt ukazuje, znači, da u stvari za munafike ima teube, ali kad ispune ove stvari. Kako mi znamo za ti munafike? Znači, znamo na osnovu njihovog, kad se vrate u islam, znači, potvrde svoje to vraćanje islam, potvrde dobrim djelima, potvrde svojim iskrenošću i praktikovanjem vjere. I da sad ne ulazimo u detalje, učinjaci ima, znači, i drugi detalja koji spominju vezane za ove stvari otpadništva. Uglavnom, ja sam vama već nekoliko puta spominjao, znači, ovo je to otprilike što spominju islamski pravnici u knjigama govoreći o kitabu Riddata.
otpadništva. Došlo mi nekoliko puta pitanje vezano za to da se prenosi od Ebu Hanife, da je rekao, jel, ko? Vezan za muziku. Je li poznato to? Što se prenosi od Ebu Hanife? Šta? Ko uživa u muzici, slušajući muziku. Da time je postao kafir. Pa, ja ne znam ko sluša muziku bez živanja. Ako sluša muziku sa živanjem, nije sa... Uglavnom slušaju oni koji slušaju muziku, slušaju sa živanjem, tako? Sa čime sluša ta? Sa bolu, boli i slušaju. Pa to pripisuje Ebu Hanif. Ili ima druga stvar, kaže, ko namjerno bez abdesta klanja namaz. Time postao otpadnik. Ako je bio musliman prije toga. Kao navode se te stvari da izvodi zvijeri. U hanefijskom mezhebu čak navodi, kaže, ko za praznike kafirski, kršćanski. Na taj dan kupi lubenicu i njima pošalji. Kao čini djel kufr. Hanefije su ovdje, je malo... Ja. Od svega ovog što je spomenuto, Allah zna najbolje, znači istina je ispravna, da to u stvari, da su to stvari koje ne izvode iz vjere. To ukazuje na nevođenje računa o vjeri, na omalovažavanje vjerskih propisa, ova recimo koji klanja bez abdesta. Vraća, znate što on to klanja, otkud to? Znači, moraš se ispitati tu, znači nije dovoljno sama ta stvar da bi ga protivio. Ne možeš reći zašto to tako klanja. Zašto da klanja bez abdesta? Znači, mora se ispitati. Ne samo tu, mnogim drugim stvarima. Ja sam vam rekao jedno vrlo bitno pravilo. Po pitanju dijela koje izvode iz vjeri. Osim psovanja Allaha dželešanu i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Svako drugo djelo koje učini neka osoba. Mi znamo da to izvodi iz vjeri. Znači, kad god postoji u tom dijelu, bilo one riječi ili bukvalno djelo, postoji mogućnost da je uradio zbog ovog i zbog onog. Nema spuštanja tekvira dok se ne ispita ta stvar. Zašto si to uradio? Mora se njih doći vidjeti zašto si uradio. Zašto si to izgovorio? Šta si htio s time? Poput sad aktuelne teme, ali tako, da bi neko dobio državljanstvo Njemačke. Mora šta? Mora se zakleti da će poštovati njihov demokratski zakon i da će biti spreman da ga brani i da gine za njega. I sad tu postoje velika dilema, jel, ako to čovjek u tom obliku, možda nije baš bukvalno ovako, ali znači u tom kontekstu, da li je, znači, sa tim riječima, onaj koji prihvati državljanstvo, govorimo o Njemačkoj, ima i drugim zemljama, nekim zemljama to ne imaju, nije uslov neki mjest da primi državljanstvo. Sad o tome pitanje to, jel, da li uopšte dozvoljeno uzmati državljanstvo, jel, ne islamske država, o tome možete počitajte. Uglavnom, da li, vezan za tekvir, znači, da li su ove riječi koje automatski izvode osobu iz islama? Znači, ovdje, znači, malo više tu stvari. Prvo, znači, poštovanje tog zakona ili demokratskog zakona ili zakona koji nije bitan koji je, glavno nije islamski. Da li ako osoba iskaže da se zaklinje, da će cijeniti poštovanje, da li zaklinje na cijenjenje poštovanje zakona koje nije islamski u postojećem kontekstu, znači koji se govori prilikom zaklinja, da li to izvodi iz vjeri uopšte? Da li izvodi iz vjeri ili je to samo haram ili treba izbjegavati tome slično? Znači, to me se lako se da pričati. Znači, nije to došlo u Kur'anu, sunnetu da kaže ko se zakune na to stvar da izašli iz stana. Niti je to nešto slično psovanje vrijeđanja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što znači da automatski ne izvodi iz vjeri. Ne, automatski ne izvodi iz vjeri, sigurno. Da li čovjek ima opravdanje da to izgovori? Kada mu je nužda? Kada mu nije? Treba li da bi to dobio? Jel mu šerijasko opravdanje da to izgovori da bi dobio to državljanstvo? Pa da kažemo, eto ti to izgovori, a u srcu negiraj tam. Ja. Ima li to opravdanje, ne ima opravdanje? To je sad tema, za sebe o tome možemo pričati. Ali mi, nas interesuje ovdje stvar tekvirenja, spuštanje kufra. Jer, šta? Ako psuje vrijeme.
Zavisi na što misli pod vrijeme. Jer u hadisu došlo da je Allah Dželešanu vrijeme. Ako on, i sad ti njega piče, on opsovo vrijeme. Ti njega piče, šta ti misliš, šta podrazumijem pod vrijeme? A on kaže, podrazumijem baš ono što je došlo u hadisu. Znači ti misli Allah Dželešanu. Ako kaže, vidi vrijeme, ružno vrijeme i ovo, znači, to je sad druga mesela, znači, zabranjim psovat vrijeme. Zato što to može odvesti u širk. A znači to nije samo psovanje vrijeme mimo ovog značenja psuje Allah Dželešanu. Znači da na, ovo zgodan primjer da navedemo stvari, znači da to čim ima mogućnost da se tumači ovako i onako, kao što smo naveli primjer, znači hadis od Muaz ibn Džebela kada je učinio seždu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Hadis vjerodostojan. Znači učinio seždu čovjeku. Činjenje seždi čovjeku je kufr u osnovi. Sežda čini samo Allah Dželešanu. Sežda se ne čini ni kaboru, ni čovjeku, ni kipu, ni... Ali nije poslanik sam rekao odmah, jel, kjafir, aj primi islam, pa ćemo pričati. Ne. Što si to uradio? Zašto? Zato što imam mogućnost. Da je uradio iz poštovanja prema poslaniku sam sam ili uradio zato što ga, ne ovo bila, recimo, obožava, diži na stepen božanstva. Pa kada je on pojasnio zašto je uradio, znači onda je pojasnio da to nije tako, da to ne treba tako uraditi. I ako bi nekom trebalo da se učini sežda, šta? Onaj, nama dragi hadis, to je da naše žene, jel, učini, da žena učini mužu, sve zbog prava muža kod njegove supruge. Uglavnom, znači, ostale su ovdane stvari koje vam kaže, znači, učenjaci ovdje ne spominju uopšte. Glasanje. Gdje je ovdje glasanje? Gdje je glasanje? Prvo, glasanje uopšte nije akideska mesela. Glasanje je da izaberemo nekog od nas koji će se baviti politikom. I oni koji se pokušaju tu meselu predmačiti, dižu se na stepen akide, kufra i širka, što je jako daleko, jel. Jako je to, dakle, to je neispravno. To nećete naći normalnog, ispravnog učenjaka koji je tako tu stvar tumači. To je glasanje, za, makar i ovim kafirskim zemljama. Znači, da tumači glasanje, da to akidetska mesela, kufra, imana i tako dalje. Jer nije zaista tako. Bez ova što ćemo postoji ući, parlament koji ne sudi po šerijatu i vladat po neislamu i tako dalje. Ti ga zaboriš kao političara da radi one što su, poslove koje političar radi za opću korist ljudi ili za svoju ličnu korist, nije bitno. Ulazak u parlament. Parlament koji ne sudi po šerijatu. Ima li to spominuto u ajetima, u hadisima i tako dalje. Šta je parlament? Politika, vlast. Kada vlast može izvesti islama, kada ne može. Znači, to ima znači, dosta ti nekih stepena i stanja u kojima nekad može biti kufr. A u većini slučaja ne je kufr. Ovdje govorimo o kufra, ne kufra, ne govorimo da je to u redu, da treba to raditi, ne govorimo je li to kufra, nije kufr. Pa onda dalje, vjerovanje u demokratiju, pozivanje na demokratiju. Mi imamo danas neke islamske pokrete koji kaže, pozivaju demokratiju. Ne samo to, imamo i šeha poznato koji kaže da su ashabi primjenjivali demokratiju. On su prvi demokrate bili. Što, kaže, pa eto, onaj, kad dođe neko šerijsko pitanje, ova ima stav, ona ima stav, kaže, to je vi demokratija. I radiš se u nekim stvarima. Znači, jedni pozivaju na demokratiju, jedni, znači, sad ovdje, znači, pazite, ovdje, znači, je li to kufr nekog? Naravno, demokratija koja je prisutna, znači, ova poznata demokratija na zapadu, u značenju, da znači, da se pusti parlamentu, odnosno, da se napravi ustav po kojem se ohalale, znači, da prepusti se ljudima, narodu ili stručnjacima, ljudi naroda, da oni kroje zakon mimo Allahov zakona. U tom tumačenju demokratija, ona je kufr, bez sumnje. Ali demokratija u smislu, kao što neki tumači učenjaci, u smislu da muslimani, odnosno i u zavisku koje zemlje drže, mogu izabrati svoje ljude da uđu u vlast. On po time misli demokratija, a ne u parlamentu da i kaže, a kad uđu u parlament treba vladati po šerijetu. Treba nastaviti da se vlada po šerijetu. Ali demokratija u smislu da treba demokratski izabrati predstavnike ljudi da uđu u vlast. Po tim misli demokratiju. To naravno nije kufr. I znači brkat ove dvije stvari, krupna stvar, znači optuživati ili džemati ili šehova mada pazite, ne govorimo da u osnovu pravdavamo, ne pravdavamo, kaže da je to u redu, ali govorimo ovdje je li to kufr, nije kufr, jer oko toga se zapili, zbog toga se tekfiri. Također pitanje o ostavljača namaza. Ja sam o toj temi govorio, naširoko, nadugačko pisao i vrlo je bitna tema, ona je jako osjetljiva, kod nas je velika većina onih što se smatraju, smo stvarno ne klanjaju. I tu ako čovjek te sve stvari neke ne razdvoji, ne bude načisto, može upast u velike probleme. Znači, niti treba ići previše strogo, u smislu strogo ono, kako znaš da ne klanja kjafir, dok mi ne dokaže da je musliman sa svojim namazom, niti ići u drugu krajnost, da je svejedno, jel?
klanjao, ne klanjao, bitno samo da kaže, da mu piše na ličnom da je musliman i jedemo njegove meso i ženimo njegove čerke i sa njim sve živo. Znači, nijedna druga krajnost nisu ispravne, nego treba znati detalje. I ono što ti sumnjivo pitaš. Kad je nama bitno, kad je neka osoba kao neka, jel kafir, nije kafir, po pitanju jedemo njegovog mesa, da bude staratelj čerke svojoj i klanja njegove dženazije. E, te neke tri stvari. Još možda imaš koji ime, sele. Nijem cida nabrajan. Znači, šta je bitno? Ove druge, u drugih situacija šta je bitno? Pa da ga navedeš na namaz. Da ga navedeš, da ga vratiš na namaz. Da kažeš, pa zar nismo muslimani, da nismo muslimani, da vrati na namaz. Budi mu daja, a ne kadija. I ono što sam, ona, meselo sam spominio prošli put, vrlo bitno meselo, a to je ovo pomaganje, znači u borbi, u ratu, pomaganje kjafira protiv muslimana. Da je to djelo koje izvodi iz vjeri. To je tačno. Međutim, kad, u kojem stanju, tako dalje, to su, znači, to je tema koja se može biti nekoliko predavanja. I o tom ima širijski tekstov. Ko u tome bude brzoplet i sa neznanjem i ne vraća se na ono što su rekli učenjaci, presuđivo po tom pitanju, znači on može komotno ono sve što dešava u islamskom svijetu, znači onaj potekvit redom, ovdje sve. Počeo od rata u Afganistanu, pa u Iraku, pa sada je u Siriji. Jer sve tri ova rata imamo situaciju da su određene muslimanske vojske ili zemlje pomažu kjafire protiv muslimana. Pravo rat. I čudno, znači čovjek ako nije obazriv i ne ispita u meseli, ne vrati je učenima i ne srlja po tom pitanju, znači može upasti u velike belaje. I ostala mesela po pitanju nošenja krsta. Imamo oni tamo, jel, na zapadu što vozaju auta sa krstom na autu. Jer zastave njihove imaju krste. Na tablicama imaju, na tablicama imaju krst. Na tablicama imaju krst. Austrijske tablice, norveške i šta ja znam koje još. I šta su oni bili prinuđeni? Da na tablice zalijepe, onaj jedan krst zalijepe nečim. Pa onda policija zaostaje pa kazna. Pa ovo, pa i dok su došli, ne znam. Uglavnom, nošenje krsta, neko može nositi krst iz neznanja. Zamislite čovjeka kupi sebi lančić ili nekom drugom, ne znajući da je sporno nositi krst. I sebi stavi ili svojoj hanumi dadne, a muslimanje. I da nosi krst. Je li tim s nošenjem tog krsta izašli iz vjeri? Ili nije izašli iz vjeri? Odmah kažem, u osnovi nije automatski to kufr. Imamo slučaj, znam konkretno slučaj, da je jedan brat da je bio u situaciji da razgovara sa popom, šalio se, zezao sa njim, glavno tako dalje, i taj brat se pred popom prekrstio. Da ne ulazimo kako je došlo do toga što sam prekrstio pred njim. Je li sa tim kršenjem izašao islama? Prekrstio se pred njim. Znači, ovakvih mesela možemo ovako nabrati dosta. Imamo mi papu kod nas. U obliku kipa. Znači, šta mi je cilj bilo s ovim? Znači, jednostavno da stavimo do znanja da, znači, baviti se ovim temu, spuštati, znači, pojedinačni popis tekvira na pojedince je krupna stvar, teška stvar, ne treba se baviti sa njom, osim onaj koji zna, koji izučio. Ne kažemo mora samo učinjavati, ne, onaj koji izučio ovo pitanje, zna, budu spustiti popis tekvira. Onaj koji ne zna, nek se čuva toga zbog čega, zato što su šerijski tekstovi koji pozaravaju na to. Ako kažeš muslimanu o kjafire, a on nije kjafir, vrati se ta riječ na tebe kufra. Što ne znači da si ti izašli s nama, nego šta, da to upazuju da je to haram, da je to krupna stvar. Da se trebaš paziti toga što je došlo u hadisu mu tefek ali. Molim Allah dželešanu da nam ukabuli u naše druženje, da se okoristimo od ovog što smo slušali, ja koji sam ponovio ovo i vi koji ste čuli, i da nam Allah dželešanu poveća fik u vjeri i razumijevanje vjeri. Subhaneke Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك.